Dušan Krsmanović, bivši pripadnik Zemunskog klana, koji je jedan od optuženih za ubistvo premijera Zorana Đinđića, pre nekoliko meseci je podneo molbu za uslovni otpust. Krsmanović je osuđen na 20 godina zatvora, podneo je zahtev da ga puste ranije na slobodu jer je izdržao 2/3 kazne. Prvu molbu sa istim zahtevom podneo je u oktobru prošle godine, ali mu je ista odbijena. On na to ima pravo ponovo, a pitanje je trenutka kada će ponovo moliti da izađe na slobodu. Prema rečima advokata Miroslava Todorovića Šere, Krsmanović bi mogao da bude na slobodi brže nego što smo mislili. On ima uslov za otpust jer je osuđen na 20 godina i odležao je 2/3 kazne zatvora. To što mu je jedan odbijena žalba ne znači da nema prava da je podnese ponovo. Iz Višeg suda kažu da molbe za sad nema. Ovim putem vas obaveštavamo da Višem sudu u Beogradu nije podneta molba za uslovni otpust od strane okrivljenog Dušana Krsmanovića. Napisali su nam u odgovoru na postavljeno pitanje da li je tražio slobodu. Inače, kako saznemo, svi zatvorenici trenutno su pauzirali sa slanjem molbi za uslovni otpust, jer čekaju izmene briselskog zakona prema kojemu molbe neće biti ni potrebne, već će sve ići automatski, pa će tako oni koji su već odležali zakonski 2/3 zatvora po automatizmu moći da izađu u roku bez ikakvog slanja zahteva. Podsjetimo, Krsmanović je uhapšen u akciji Sablja, jedini je koji je na suđenju izrazio kajanje, ali ne zbog ubistva premijera Đinđića, već kako je sam izjavio svega što ga je dovelo u situaciju u kojoj se našao. Zbog tog priznanja stizale su mu pretnje zbog kojih se i nalazi u zatvoru u Sremskoj Mitrovici, a ne u Požarevcu gde su svi ostali. On je prvostepenom presudom bio osuđen na 30 godina zatvora, ali mu je odlukom apelacionog suda kazna smanjena na 20 godina. Krsmanović je 2008. godine priznao u žalbi Vrhovnom sudu da je učestvovao u atentatu na premijera Srbije Zorana Đinđića, zatraživši od suda da mu ublaži prvostepenu presudu i pruži još jednu šansu. Priznao sam i nisam štedio ni sebe ni druge. Ne želim da se branim time da sam nevin. Osećam se krivim i sud me ispravno oglasio krivim, ali kazna nije primereno odmerena. Ne tražim ni ponovo suđenje niti ukidanje presude, naveo Krsmanović u pisanoj žalbi koji je pročitao sudija izvestilac Zoran Savić. Krsmanović je istakao da se u specijalnom sudu branio ćutanjem jer se pretio njemu i njegovoj porodici. Okrivljen je rekao da je za mene i posle atentata osjećao krivicu što je protiv svoje volje učinio ubistvo Đinđića. On je ponovo da su sva ubistva koja su stavljena na teret Zemunskoj grupi naredili ili Spasojević ili svedok saradnik Ljubiša Buha Čume, ali da su ih izvršili svedoci saradnici Dejan Milenković Bagzi, Ljubiša Buha Čume, Miladin Suvađić zvani Đura Mutavi, kao i Mamica, Kum, Sale, Kreza i Limun.